Posle razmatranja i usvajanja izvoda iz zapisnika sa 16. redovne sednice opštinskog veća, članovi veća razmatrali su i usvojili predlog odluke o izmenama i dopunama pravilnika o nagrađivanju učenika i studenta istaknutih ličnosti u oblasti obrazovanja, nauke, kulture i sporta. Ovim pravilnikom uređen je i način i postupak nagrađivanja učenika obaveznog osnovnog obrazovanja, učenika srednjeg obrazovanja kao i studenta i istaknutih umetnika, naučnih radnika i uspešnih sportista sa teritorije opštine Ćuprija u skladu sa raspoloživim finansijskim sredstvima u budžetu opštine Ćuprija. Na ovoj sednici opštinskog veća razmatrano je obaveštenje o prijemu dece u predškolsku ustanovu Dečija radost u seoskim vrtićima i data je saglasnost na potrebu prijema novih radnika na određeno vreme za školsku 2014-2015. godinu. Javnom komunalnom preduzeću Ravno 2014 data je saglasnost na zahtev za određivanje naknade za rad u nadzornom odboru preduzeća u visini od 3.000 dinara mesečno. I pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o uslovima za dobijanje jednokratne novčane pomoći jednoglasno je usvojen od članova veća. Pri kraju sednice većnici su razmatrali podnete amandmane na predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Ćuprija za 2014. godinu. Sa podnetim amandmanima nisu se složili članovi veća.